9, broj 10, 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 broj 21, Daniel Farkaš, broj 26, Marko Jotić. Dobar dan poštovani gledalci, dobrodošli u sportski program Radio Televizije Vojvodine. Sportski pozdrav upućujemo vam sa gradskog stadiona u Subotici, a povod našem javljanju i sportskom pozdravu sa severa Srbije jeste susret između fudbalera Spartaka i Kruševačkog Napretka. Reč je o utakmici osmog superligaškog kola fudbalskog prvenstva Srbije. Jedan pogled na tabelu jasno će odrediti ko je favorit u ovom susretu. Po broju bodova, broju ostvarenih pobjeda, učinku do sadašnjih 7 kola jasno upućuje na zaključak da Spartak jeste apsolutni favorit u meču sa ekipom Napretka koja je još uvijek bez pobjede u ovogodišnjem šampionatu. Međutim, susret pred nama daće i odgovore na nekoliko pitanja koja nameću i zaključak da bi ovaj susret mogao da bude od velikog značaja kako za Spartak u vezi priključka u samom vrhu tabele, tako i za Napredak čiji učinak, kao što vidite, prikovao ekipu Napretka za samo začelje superligaške tabele. Dakle, najave da bi upravo u Subotici mogli da prekinu loš niz u prethodnih 7 kola bez pobjede, fudbaleri subotičkog Spartaka ozbiljno su shvatili na pretnje iz Kruševca i na taj način i Petar Kurčubić, šef stručnog štaba Subotičana, koji je ekipu zaista doveo do zavidnih visina na superligaškom takmičenju, najavili su oprez i mogućnost da upravo u ovom susretu učvrste poziciju na četvrtom mestu superligaškog takmičenja. Evo i sastava koji će Petar Kučubić pokušati da ostvari to što je i naumio. Na golu je sa brojem 1 Janošević, broj 2 Plavšić, 6 Kovačević, 8 Torbica, 11 Dukić, 15 Milošević, 16 Milić, 17 Antonić, 18 Maksimović, 24 Radović i 27 Mrkela. Kapiten je Vladimir Torbica, broj 8, šef stručnog štaba Petar Kurčubić. Ekipa Kruševljana u crvenoj opremi u sastavu Popović na golu sa brojem 1, 18 je Luković, 27 Urošević, 77 Gobeljić, broj 23 Janičić, kapiten ekipe, 28 je Paunović, 20 Lazić, 99 Bajić, 19 Božović, broj 14 Trujić i broj 19 Senegalac Ndaje. Šef stručnog štaba Kruševačkog superligaša je Saša Štrbac. Evo i sudijske petorke, odnosno šestorke, a na čelu sudijskog kolegijuma jeste Milan Jeremić. Stiže iz Beograda, baš kao i njegovi pomoćnici, Milovan Ristić i Uroš Stojković. Četvrti sudija je domaćin, Subotičanin Olajoš Nađ Matija, a dodatne sudije su Beograđani Dejan Filipović i Srđan Jovanović. I da bi lična karta događaja bila potpuna, recimo da je i delegat Fudbalskog saveza Srbije u ovom meču Dragan Vavan iz Zrenjanina. Evo i parova današnjeg kola, dakle, ako bismo potražili mogućnost da na osnovu elemenata fudbalske igre proglasimo i derbi, onda bi to uputilo nas ka stadionu Karađorđe u Novom Sadu, gde je gost kod Vojvodine ekipa Novog Pazara. Što se meča u Subotici tiče, ovog trenutka sudija Milan Jeremić iz Beograda dao je znak za početak. Početni udarac imali su fudbaleri subotičkog tima. I jedan i drugi trener, dakle, i Petar Kurčubić, šef stručnog štaba Spartaka i kolega mu na klupi Napretka, Saša Štrbac, najavili su, tako su imali priliku, najjače sastave u ovom duelu. Dakle, na raspolaganju su imali sve igrače na koje računaju i po njihovom mišljenju izveli su upravo one sastave od kojih se i očekuje najbolji doprinos. Opa, za malo, Torbica. Evo šta je iskustvo znači u ovakvim susretima. Jedan od najiskusnijih igrača na terenu, kapiten subotičkog tima, Vladimir Torbica. Beležimo već na samom početku šansu, gotovo ni iz čega, dakle, nije postojala nikakva opasnost, nikakva situacija. Neopreznost golmana Popovića. Vladimir Torbica, kapiten ekipe, fudbaler koji je već 7 godina u svetlo-plavom dresu subotičkih plavih golubova, kako jeste popularan naziv subotičkog tima.
stigao iz Zapadinske mladosti, bio je u poziciji da grešku golmana Popovića pretvori u rano vođstvo svog tima. Ali na samom početku i prvi sudar na sredini terena, ovo su fudbaleri, rezervni fudbaleri jednog i drugog tima, dakle i prilika za medicinsku ekipu subotičkog tima, lekara doktora Ibolju Radulović, da sa svojim kolegom fizioterapeutom Miletom Suvajcem uđe u teren i ukaže pomoć. Da li je to samo za trenutak, učinilo mi se da je Maksimović. U prvom planu vidimo Vladimira Kovačevića sa brojem 6. Savo Štrbac, trener, šef stručnog štaba Kruševljana, ima razloga da bude upravo u ovakvom stanju u kome ga vidite, a na prvi pogled bih rekao da je izuzetno zabrinut, sa brojem 2 Srđan Plavšić. Rastom najniži fudbaler na terenu, 166 cm, tek visok je mlađeni fudbaler, Novosađanin, bivši fudbaler Čast Pivare, koji je svojim igrama, tehničkim dostignućima i utisku o fudbaleru koji o fudbalu ama baš sve zna, nedostaje mu koji santimetar više i koji kilogram težine da bi snagom odgovorio superligaškom izazovu srpskog fudbala. Napad Kruševljana, po levoj strani gledat ćemo Nikolu Trujića i Slobodana Uroševića, koji od čijeg utiska će i spremnosti zavisiti utisak o igri subotičkog tima po levoj strani. Još jedan napad Subotičana, Milić je bio u poziciji, ništa od kontranapada, par štopera Subotičana, Antonić i Radović, i ovoga puta baš u skladu sa prethodnim utiscima u minulih 7 kola. Ne računajući naravno onaj susret u Novom Sadu gde su primili 5 golova, Antonića tada nije bilo u ekipi. Koliko to govori, verujem mnogo svima, ali Goran Antonić je izostao iz tog meča, imao je zaista opravdan razlog. Ženio se čovek, venčanje je u pitanju, izostao i Spartak je tada primio 5 od 6 golova koliko su Subotičani ukupno primili u minulih 7 kola. Prvi korner, evo još jedan put pozicije pred golom Kruševljana, dakle prvi korner za goste iz Kruševca, ka uglu je krenuo Slobodan Urošević. Bivši fudbaler Rada, 20-godišnjak, Urošević se nametnuo treneru Saši Štrbcu kao rešenje po levoj strani, ali kao što vidite on je i uzeo zalet onakav kakav bi svaki levak u ovom trenutku i zauzeo suprotne strane. Pa možda i direktan udarac u Janoševićev gol. Loptu je Lazić izbio izvan terena i lopta će na peterac golmana Subotičana Budimira Janoševića. Janoševića, 25-godišnjeg fudbalera koji je svojevremeno branio gol Čukaričkog Jagodine i Novosavske Vojvodine, bogami, ali i Rada Teleoptika. 25-godišnja koji je na golu Spartaka nasledio golmana mlade reprezentacije Srbije Aleksića, potom i Milana Jovanića koji je trenutno na klupi Novosadske Vojvodine. Aleksić je umeđu vremenu na kraju prethodne sezone otišao u Grčku. Slobodan udarac izveo je Janičić. Nije stigao Senegalac Ibrahim Ndaje, 20-godišnji krilo iz Senegala. Jedan od trojice stranaca u ekipi Kruševljana, druga dvojica, ostala dvojica su na klupi. Još jedan put golman Spartaka Janošević na ivici svog peterca. Skok Uroševića s jedne i Mrkele u ekipi Spartaka s druge strane. Lopta za Kruševljane. Kapiten Janičić ima priliku da prebaci polje u polje protivnika. Trujić izgubio loptu u duelu sa Mrkelom. U špicu napada Subotičana Milić, odmah iza njega Mrkela. Torbica je tu u sredini, to je triling od čijenčeg učinka zavisiti konačan utisak u igri, ali bogami je učinku kompletne subotičke ekipe. Aut za napredak, na desnoj strani je Lazić.
dužnost da loptu vrati u igru. Prepustio je Lukoviću. Po zaletu bih rekao da će lopta daleko u 16 terac Spartaka. Radović je odbio. Sada Maksimović. Novi aut, ali ovoga puta za fudbalere u plavoj opremi. Na aut linije Milošević. Fudbaler uz levu aut liniju. Antonić. Rekao par štopera Antonić i Radović. To je dobitna kombinacija u ekipi Spartaka, koja je u minuli 7 kola primila svega 6 golova. Manja su primili jedino fudbaleri Crvene zvezde i Partizana. Jednako koliko i Spartak primila je i Vojvodina. Četvrta pozicija, u svakom slučaju iza trojke od šampionske istorije Crvene zvezde, Partizana i Vojvodine. Uz te tri ekipe, dakle i ekipa Spartaka na četvrtoj poziciji, samo te tri vodeće ekipe su postigle više pobjeda od Spartaka u ovoj sezoni, čiji su fudbaleri 4 puta u 7 utakmica pobeđivali su parničke ekipe. Milošević je bio u napadu, a loptu je izbacio Paunović. Pritisak Subotičana, u ovom trenutku Antonić šalja loptu napred. Plavšić, Milošević, offside. Milošević je bio tamo gde nije smeo u trenutku kada mu je Plavšić uputio loptu. Indirektan udarac za fudbalere napretka. Bez i jedne pobede, sa 3 nerešena rezultata, fudbaleri napretka su uz Čukarički rekorderi po broju neodlučnih susreta. Po 3 nerešeno napredak i Čukarički. Ali zato su fudbaleri iz Kruševca jedini u 7 kola bez i jedne jedine pobede. U naletu je bio Božović, nekadašnji fudbaler podgoričkog Koma. Na Tajlandu je bio izvesno vreme, potom u Mađarskoj Brižu. Iz Bežanije je stigao u napredak. Aut izvodi Lazić. Da ste videli samo reakciju trenera Štrpca u ovom trenutku. Loptu, kao da su se pribojavali fudbaleri i jednog i drugog tima. Evo da vidimo još jedan put. Niko da je prihvati, niko da reaguje, niko da startuje. A najbliži sa brojem 99 je Miloš Bajić. Tek mu je 20 godina. Neiskusan dečko, nije samo da je pružio nogu. Antonić i Radović. Poslednji stubovi odbrane ispred golmana Janoševića. Prekršaj za fudbalere Spartaka. Četvorica fudbalera čak na mestu prekršaja. Da li Maksimović ili Torbica, ipak Torbica, kapitan Torbica, Plavšić. Kovačević je vratio loptu nazad. Kovačević u ovim trenucima deluje kao treći štoper, kao treći igrač iz poslednje linije odbrane. Međutim, on igra na poziciji trenutno zadnjeg veznog igrača u Spartakovog timu. Po vokaciji jeste štoper, tako i školovan u školi fudbalskog kluba Vojvodina u Veterniku. U Hajduku iz Kule je takođe igrao na mestu štopera. Ovde uz Antonića i Radovića nije mogao da se izbori za tu poziciju, ali zato Kovačević po svojim osobinama odgovara zamislima trenera Petra Kurčubića. Čiji fudbaleri u susretima sa sebi ravnima nisu primili niti jedan jedini gol u ovom prvenstvu. Kad kažem sebi ravnima, onda da pojasnim, 6 golova koje su primili, primili su u susretima sa bolje plasiranim ekipama, sa Crvenom zvezdom 1 i Vojvodinom čak 5. U preostalim utakmicama bez primljenog gola Spartak. A igrali su sa Kragujevačkim Radničkim, OFK Beogradom, Mladosti, Jagodinom, Radničkim iz Niša.
Zoran Popović na golu napretka. Prema NDI. Poslednje loptom igrao Antonić. A ovo je Trujić. Ipak Milošević. Krenuo je Maksimović. Morao je da sačeka tek da mu priđu Milić i Torbica. Evo Torbica, ali desno nema nikoga. Pogleda ovaj kapiten. I tek sada sa, moram da kažem, malim zakašnjenjem stiže Dukić. Novo ime u ekipi Spartaka, novo u odnosu na prethodnu sezonu, nikako novo u odnosu na prethodne susrete. Duško Dukić, fudbaler sa značajnom fudbalskom biografijom. Igrao je u inostranstvu, u Belorusiji i Rumuniji, na primer. Rođen je Zadranin. Izborio se za mesto uz desnu aut liniju subotičkog tima. Evo Petra Kurčubića, jednog od fudbalski trenera i stratega koji je i u znatnoj meri kreirao utisak o vrednostima fudbala, naročito u Vojvodini minulih godina. Već je bio jednu sezonu u Spartaku, pamte ga Subotičani po seriji od čak 11 utakmica bez poraza pretprošloj sezoni. Na klupi Spartaka nasledio je Drago Kanatlarovskog. Torbica izveo slobodan udarac. Popović je pročitao nameru kapitena Spartaka. Duga lopta i preskakanje sredine prema NDI. Siguran potez Janoševića, aut za napredak. Nevalja, nevalja, aut. Signalizirao je to odmah pomoćnik s druge strane, Uroš Stojković, svom sugrađaninu iz Beograda, Jeremiću. Lopta pripada Subotičanima. Za trenutak ste videli Andreja Mrkelu. Ne moram da govorim ko su mu roditelji, pretpostavljam da to svi ljubitelji fudbala u zemlji Srbiji znaju. Radović i Antonić. Radović. Ova lopta je išla ka Mrkeli. Nije kome je namenjeno, kome je suđeno. Za sada sigurna odbrana napretka. Tu na ivici 16-terca. Samo jedan nesiguran start i to, rekao bih, u prvom ili pak drugom minutu, sve jedno, kada je golman Popović onako nespretno pogodio Torbicu i za malo platio danak toj nespretnosti. Torbica. Desno je krenuo Dukić, uočio ga je Torbica i opredelio se upravo za taj pas. Fauliran je Dukić. Prekršaj je načinio Ibrahim Nudaje, 20-godišnji Senegalac, i prvi žuti karton. Prva javna opomena. Nema Senegalac razloga da, bez obzira na kom se jeziku obraća glavnom sudiji, evo, lopta je bila ispred, a on po nogama. Još jedan put. Da li je namera postojala ili ne, sve jedno, prekršaj jeste postojao, lopta za Spartak. Na mestu prekršaja Ilija Radović. Uz njega Torbica. Ipak Radović prema Miliću. Kovačević u ofsajdu. Izvukao se i Kovačević, ali krenuo je pre vremena. Evo, potvrde. Bare metar. Indirektan udarac za napredak. 15 minuta utakmice, golova nema. Ni većih uzbuđenja nema, ne računajući onaj u samom početku susreta. Pred golom golmana napretka Popovića. No daje, Dukić je pogrešio. No daje s loptom. Odličan centar šut Senegalca, ali na drugoj strani tek Predrag Lazić sada stiže loptu. Lazić, ispred njega Milošević. Dobar centar šut, ali lopta će na ivicu peterca golmana Budimira Janoševića. U
ovom prvenstvu Spartak još nije primio gol, kao što rekao. Ni na domaćem, niti na gostujućem terenu, ne računajući one susrete sa Zvezdom i Vojvodinom. Ali Spartak nije primio gol od maja meseca. Ako se ne varam, bio je to 25. maj. Ili mi možda u par dana možda sećanje vara. Protiv Partizana ovde 4-1 je bilo za Beograđane. To je poslednji susret u kome su Subotičani na svom terenu primili gol. Primili su 4, ali od tada više niti jedan jedini. Dobra preporuka za ovaj sastav i ovu generaciju Spartakovih igrača da tradiciju održa i u susretu sa ekipom koja još nema pobedu ni na domaćem ni na gostujućem terenu u ovom prvenstvu. Mrkela. Milić. Uz njega je Trujić. Torbica. Dobar pas Torbice, ali Janičić je pročitao nameru Spartakovog kapitena. Ovo je Plavšić. Uz njega je Lazić. Ostala je lopta u posedu mladog Srđana Plavšića. Na drugoj strani Torbica čeka loptu. Evo kapitena. 34 su mu godine. Ovo je Dukić. Uz njega nadaje. Dukić. Torbica. Nesporazum Dukića i Torbice, ne baš ni odmeren pas prema Spartakovom beku. Radović. Loptinu putanju, sada je prosekao Gobeljić. A Maksimović izbacio. Ne, ne, ipak bit će lopta za fudbalere domaćeg tima, ali ne sa aut linije, nego na mestu gde je fauliran Novica Maksimović. Evo i potvrde za takvu odluku glavnog sudije Jeremića. Maksimović je inače 26-godišnjak, rođen je Kuljanin, u Hajduku je i ponikao. Igrao je jednu sezonu u Lompardu u Mađarskoj, a iz Slobode je stigao ove godine u ekipu Spartaka. Subotičani su inače u odnosu na prethodnu sezonu znatno izmenili sastav. Vrlo malo igrača iz te sezone. Radović je poslao loptu napred prema Miliću, najisturenijem igraču domaćeg tima i najboljem strelcu Spartaka. Nemanja Milić je iz OFK Beograda stigao u Suboticu, 24 su mu godine. I on je jedan od fudbalera koji su fudbalsku karijeru, deo fudbalske karijere, proveli u inostranstvu, preciznije u Eskişehir Sporu u Turskoj. Na aut liniji je Slobodan Urošević, bivši fudbaler Rada. Urošević. Trujić nije uspio da prihvati loptu pored Radovića. Beskompromisnog štopera subotičkog tima, Ilija Radović je rođen u Nikšiću, gde je započeo fudbalsku karijeru u Čeliku, potom u Sutjes, igrao je i u budućnosti najpoznatiji crnogorskom timu. Bio je i u Vojvodini, video tonu u Mađarskoj. Dobra preporuka za fudbalera koji igra na vrlo osetljivom mestu, na mestu u poslednjoj liniji odbrane, na mestu štopera, zajedno sa Antonićem koji je upravo izveo ovaj slobodan udarac. Evo Radovića. Maksimović. I opet lopta ka Radoviću. Torbica. Plavšić. Ponovo Torbica. Uočio je Dukića po desnoj strani. Nije uspeo Mrkela da stigne loptu, ali zato jeste ponovo Dukić. Mrkela, odlična pozicija za centar šut, samo da nije tamo gde jeste. Ofsajd. I opet je sudija zaista bio u pravu i ovoga puta Uroš Stojković, izvinite, Milovan Ristić. Stojković je s druge strane. Ristić je na vreme označio ofsajd, a evo i odnosa nedozvoljenih pozicija. Tri puta čak fudbaleri Spartaka bili su tamo gde nisu smeli u trenutku predaje lopte, prijema lopte. Dukić. Duško Dukić, rekao sam da je rođen u Zadru, igrao je u Belorusiji, Rumuniji, ali je igrao i u Hajduku, Jagodini, Voždovcu.
iz Voždovca je stigao u Suboticu. Ovo je Gobeljić. Nekada igrač Sloge iz Kraljeva, 22 su godine. Lazić čeka loptu i dobio je. Dobro barata loptom Lazić, jedan od retkih koji sa obe noge igra podjednako uspešno. Ovoga puta nije uspeo da umiri loptu. Sa brojem 18 Maksimović. Još jedan put Lazić se izborio, ali u raskoraku sa fudbalskim pravilima načinio je prekršaj. Slobodan udarac za fudbalere domaćeg tima. Božović sa brojem 19. Jedan od najiskusnijih, 29 mu je godina. Počinjao je u podgoričkom Komu. Levo je Milošević. Odlično se Milošević oslobodio svog čuvara. Desno je Kovačević. Eto tako reaguje fudbaler koji je po vokaciji nije napadač nego štoper. Da li je mogao bolje, to će proceniti on i njegovi najbliži u ovom trenutku. Vladimir Kovačević je izuzetan talenat, zaista jedan od izdanaka Novosadske škole fudbala, zapravo škole u centru Vujadin Boško u Veterniku. Opet se Dukić izborio za loptu. Mrkela. Out za. Mislim da je ovoga puta sudija pogrešio, ali jedno je šta misli komentator, a drugo šta je sudija odlučio. U svakom slučaju, lopta za napredak. Na aut linije Urošević. No da je. Uspeo je da prihvati loptu Božović. Ide Trujić. Dupli pas Božović. No da je. Da vidimo šta sad, ponovo N daje, načinio prekršaj, ima već jedan žuti karton. Ima i žuti karton, ali i lošu reputaciju kod sudije. Da, da, prekršaj za Spartak. Jer bukvalno na svaku sudijsku odluku Ibrahim N daje reaguje onako kako ne bi smeo u duhu sportskog fair playa. Fauliran je Plavšić. Prekršaj je načinio Urošević. Slobodan udarac za Spartak. Kovačević, Radović. Ide lopta ka Antoniću. Tek toliko da fudbaleri Spartaka, njihovi saigrači, zauzmu svoje pozicije. Levo je Milošević. Neodmeren pas, izvinjava se Antonić kolegi Miloševiću. Neodmeren pas fudbalera Spartaka, lopta za napredak. Trujić. Dukić je sada napustio mesto u zaut liniju, tamo je negde u sredini terena gde je onemogućio Kruševljane da krenu ka golu Spartaka. Ide sada na svoju poziciju, Dukić ide da pokrije N daju. Uočili su to i napretkovi igrači, zato su odustali od namere da lopta ide u zaut liniju. Urošević. Božović, pa Trujić. Trujić u poziciji da centrira. Video je on prazan prostor, ali su to videli i fudbaleri Spartaka. Ostaje lopta u posedu Kruševljana. Mlak aplauz sa zapadne tribine za uspešnu odbranu Spartakovog tima. Na aut liniji ponovo Slobodan Urošević. Božović, dobar start Dukića. Fauliran je zaista u ovom trenutku, mislim da je to bio Maksimović, svejedno, na mestu prekršaja Torbica. Božović, pa kapiten Janičić, Trujić i Kovačević, N daje. Trujić je signalizirao da je Kovačević igrao rukom, ali nema prekida. Jednostavno N daje, bio s loptom, evo ga N daje, nema offside-a. N daje i ovo je najpovoljnija prilika. Beležimo u 26. minutu susreta. Odlična pozicija za Senegalca N daja. Vidimo sada N daje i golman, evo i zbog čega.
i kako. Došlo je do sudara u tom trenutku i njih dvojica su ostali na travi subotičkog stadiona. Saša Štrbac je zaista imao razlog da aplaudira svojim igračima u ovom trenutku. Odlična akcija, nije bilo offset pozicije, NDA je prihvatio odbijenu loptu, ali u tom trenutku golman Spartaka je bio na visini zadatka i zaista sve čestitke Budimiru Janoševiću, što je u 26. minutu susreta onemogućio Senegalca, da vidimo još jedan put. Evo, odbila se lopta od Spartakovog igrača u trenutku kada je Crveni uputio loptu, NDA je nije bio u ofsajdu i sve kasnije što stiže od odbranjenih igrača Spartaka je i relevantno što se tiče odluke o ofsajd poziciji. Ibrahim Ndaye, Senegalac, 20-godišnjak, najbolja prilika do sada. Dukić je izveo aut, Ndaye i dalje izvan terena, ukazuje mu se lekarska pomoć na aut liniji i sada će zatražiti dozvolu sudije Jeremića da uđe u teren. Start Lazića ispred Plavšića. Plavšić je izveo od Milošević. Maksimović, izvinite, Maksimović, a loptu je izbacio Paunović. Milošević pa Antonić. Radović sugeriše Antoniću da smiri situaciju i omogući svojim igračima da zauzmu zadate pozicije, startne pozicije za organizaciju napada koji sledi. Ništa od pokušaja Maksimovića, izvinite, ovo je Plavšić. Torbica. Dobro za sada funkcioniše Osovina u sredini, u manevru, evo Torbice, upravo jedan od te dvojice u Osovini, drugi je svakako Srđan Plavšić. Torbica. Mrkela se otkrio na desnu stranu, ali sugeriše mu kapiten da je bio u offside poziciji, zato nije dobio loptu. Dobar centaršut. Urošević je samo ispratio loptu, gol out i lopta će na ivicu peterca golmana Zorana Popovića. Po levoj aut, uz levu aut liniju ide Milošević. Stefan Milošević sa brojem 15 u ekipi Spartaka, nekadašnji fudbaler i Crvene zvezde i Partizana, tek mu je 19 godina. Skok ispred Mrkele, uspešniji Marko Gobeljić. Gobeljić, 28. godine, iz Kraljevačke Sloge stigao je u napredak. Plavšić je onemogućio napad Kruševljana, a evo pozicija za Maksimovića. Maksimović, Mrkela je u sredini, Maksimović odlučio se da je sam završi akciju. Siguran golman Popović. Dukić. Milošević u skoku, uz njega Gobeljić. Milošević je načinio prekršaj, bit će to slobodan udarac za fudbalere. Milić, izvinite, Milić je to bio u samom špicu napada. Milić, Milošević, Maksimović, pa se u brzini permutiraju imena, ali nećete mi zameriti. Bio je to jedan od uspešnijih napada domaćeg tima. Sa brojem 16, najisturenijeg igrača subotičkog tima, Nemanje Milića, nekadašnjeg fudbalera OFK Beograda, 24. godine. Prekršaj na sredini terena, lopta za fudbalere gostujućeg tima. Na ovom stadionu Spartak je do sada odigrao 4 utakmice. Sve 4 je dobio, bez primljenog gola i uz gol razliku 5-0. Najpre Kragujevački Radnički 1-0, Mladost takođe 1-0, Jagodina 2-0 i Radnički Niš 1-0. Gde god da su davali golove, Subotičani su uvek postizali po jedan, jedino su Jagodini i Vojvodini dali 2. Ali su zato za uzvrat primili 5 od Vojvodine.
Što se poseda lopte tiče, znatno veći procenat je u korist Spartaka, 59% u odnosu na 41%, ali boga mi što se utiska tiče, bliži vođstvu bili su fudbaleri kruševačkog tima. Slobodan udarac za goste, izvešće Janičić. Antonić, izašla je lopta, ne. Tek sad, aut za fudbalere napretka. Luković će vratiti loptu u igru. Velika je koncentracija igrača u 16-tercu, zato što ovaj igrač ume daleko da ubaci loptu upravo tamo na peteras gde je i ubacio. Bajić. Desno je Janičić. Ispred njega Torbica. Sačekao je Jeremić da vidi rasplet ove akcije i tek kada je vidio da fauliran igrač neće stići loptu, dosudio je, prekinuo je meč i dosudio loptu za napredak. Na mestu prekršaja Paunović. Uočio je desno Uroševića, ali ga je uočio i Dukić. Lopta za Spartak. Duško Dukić još jedan put izašao kao pobednik i u ovom duelu i sam će vratiti loptu u igru. U skoku Urošević čini prekršaj, ostaje lopta u posedu fudbalera domaćeg tima. Samo tri boda u tri nerešena susreta osvojili su Kruševljani do sada u minulih 7 kola. Taj je neslavan rekord. Do sada isti učinak zapravo imaju i 15. plasirani Niški Radnički i poslednji plasirani Voždovac. Dakle, tri poslednje ekipe, napredak Niški Radnički Voždovac po tri boda. Kovačević je poslao loptu napred prema Markeli, prema Miliću. Lopta za golmana Popovića. Antonić, dosta grešaka sada na objema stranama, Trujić kontroliše loptu, kod njega je Dukić. Prekršaj Dukića. Slobodan udarac za napredak. Duško Dukić, broj 11. Sada su svi fudbaleri obeju ekipa na polovini Spartaka, osim golmana napretka Popovića, naravno. Bliži se kraj prvog polovremena, 10 minuta je preostalo. Da li su Kruševljani osetili da mogu da izvuku i nešto više od same ravnoteže na terenu ili je u pitanju avantura, vidjet ćemo u raspletu pred sam kraj. Poluvremena, Milić je prihvatio loptu ispred svog 16-terca, ide Milošević, ovo je Srđan Plavšić. Fauliran je Plavšić i bit će to drugi žuti karton, Lazić je načinio prekršaj. Predrag Lazić, 32-godišnjak, uz Vladimira Torbicu, najiskusniji igrač na terenu, nekadašnji igrač Obilića, Novog Kneževca. Lazić je, dakle, drugi javno opomenuti igrač u današnjem meču.
pre njega žuti kartonom kažnjen je Ibrahim Nudaje, broj 19. U ekipi Spartaka bez javnih obomena. Lazić. Skočio je Kovačević. Milić nije prihvatio loptu, ali zato je stigao Janičić, kapiten na gostujućeg tima. Ide Bajić. Prati ga Kovačević, stigao je Milošević. Plavšić. Pauliran je Maksimović, slobodan udar za Spartak. Na mestu prekršaja Antonić. Sačekaće međutim sa izvođenjem slobodnog udarca. Evo, konačno, ovo je Torbica. Plavšić, Torbica. Opet lopta ka Plavšiću, ali je ispred njega loptu odneo Gobeljić. Trujić. Mrkela, odlično na prvu prema Miliću. 1-1. Milić i Paunović. I za najmanji pokušaj Spartakovih fudbalera, publika aplauzom nagrađuje njihove pokušaje. Beležimo treći put i treći pokušaj fudbalera domaćeg tima pred golom Golmana Popovića. Međutim, što se šuteva u okvir gola tiče, po jedan na obema stranama u ovom trenutku. Trujić. Nikola Trujić, nekadašnji fudbaler Partizana, Nedaje nije prihvatio loptu, jeste Lazić. Zasmetao mu je Plavšić, šutirao je Bajić. Ispred Trujića loptu je odneo Maksimović. Međutim, pritisak Kruševljana nastavit će se i u trenutku koji sledi, jer ostaje lopta u njihovom posedu. Sa aut linije u igru će vratiti Urošević. Sve je u redu, kaže Goran Antonić. Na aut linije Urošević. Pokušao je da se ogradi, ali sudija je ocenio da tu učinio uz prekršaj. Bojan Božović. Ovo je Kovačević. Vladimir Kovačević. Samo da proverim, da, 22 su mu godine, 191 visoki fudbaler domaćeg tima. Radović, Antonić. Torbica. Plavšić. Lep slalom Plavšića, ovo je Dukić. Još jedan put Plavšić. Kovačević, sitan vez domaćih fudbalera, nema prekršaja, kaže Jeremić. Preteraše ga i plavi golubovi, fauliran je Torbica. Nije bilo namere, ali prekršaj jeste evidentan. Bojan Božović je faulirao kapitena Subotičana. Na mestu prekršaja Radović. Sa loptom Antonić. Loptu čeka levo Milošević. Međutim, Antonić se opredelio za kapitena Torbicu. Plavšić. Slika koja se redovno ponavlja tu na centru igrališta kada je lopta u posedu Subotičana. Plavšić i Torbica uz asistenciju svojih štopera. Antonića i Radovića traže mogućnost da posle svoje sa igrača na protivničkoj polovini. Mrkela. Mrkela.
dosta nezapažan Andre Mekela za sada. Još jedan put izgubljena lopta ovog futbolera. Trujić. Janičić. Janičić i Gobeljić. Ndaje. Opet Radović ispred Senegalca. Mrkela. I opet lopta za kruševački tim. 3-4 minuta do kraja susreta u Subotici. Kao što vidite, nema golova u susretu. Spartaka i Napretka o meču osmog superlikaškog gola fudbalskog prvenstva Srbije. Urošević je izveo aut, baš kao i svaki put kada je lopta izlazila izvan terena ispod zapadne tribine stadiona. Dukić će vratiti loptu u igru. Skok Gobeljića. Ovo je Trujić. Kadašnji fudbaler Partizana iz Smedereva, Zemuna i Hapoela. Nikola Trujić uz levu aut liniju kruševačkog tima. Start Kovačevića, ovo je Torbica. Širi ruke sudija Jeremić. Kaže da nema prekršaja. Maksimović, levo je Milošević. Pozicija za centaršut. Milić i Mrkela su zauzeli svoja mesta, ali Milošević nije bio siguran u svrsisku odnost mogućeg centaršuta. Maksimović. Mrkela. Odlična zaista situacija za šut prema protivničkom golu. Mrkela i Milić, dvojica igrača od čijeg učinka u napadu zavisi rezultat Spartaka. Sve je učinio Mrkela u skladu sa rezonima fudbalske igre. Video je otvoren prozor, prostor šutirao iz prve, ali u 44. minutu beležimo još jednu povoljnu priliku za fudbalere subotičkog tima. Andre Mrkela. Paunović je poslao loptu na desnu prema Lukoviću. Milošević. Popović ispred Milića. Ndaje nije stigao. Jeste Dukić. I još jedan put fauliran je desni bek Spartakovog tima. Bez primetbi na Milana Jeremića iz Beograda u dosadašnjih, evo već 44 minuta, u toku je poslednji minut prvog poluvremena. Naravno, neračunajući mogući interval za koji bi sudija Jeremić mogao da produži prvo poluvreme, tražeći uzrok u dva puta ukazivanoj medicinskoj pomoći fudbalerima obeju ekipa. Dva minuta igraće se duže od vremena predviđenog za jedno poluvreme. Mrkela i Gobeljić. Milić nema ofsajda. Milić je zastao za trenutak i već je okružen trojicom fudbalera u crvenom. Zastao je za trenutak, sam nije verovao da može da nastavi meč. Pomislio je možda da je u ofsajd poziciji. Da vidimo rasplet. Gobeljić, desno je Lazić, ispred njega Milošević. Ndaje traži loptu na poziciji tamo gde je bela tačka koja označava kazneni udarac. I na kraju Maksimović, ovo je Milošević. Krenuo je Milić, uočio je Milošević nameru svog najisturenijeg igrača, ali je uočio isto to i Paunović. Auza Spartak. Spartak.
definitivno poslednji minut prvog poluvremena. Torbica. Milošević. Dobar centar šut, dobar zaista, ali nikoga od fudbalera u plavom. Urošević. Lopta na Senegalca, na Ibrahima Ndaju. Antonić uspešniji. A loptu će u igru vratiti Milošević. Antonić. Poslednji sekundi igre u prvom delu. I nema više vremena za bilo kakve pokušaje, niti promenu što se rezultata tiče. Milan Jeremić iz Beograda, glavni sudija ovog meča, koji je meč, odnosno prvo poluvreme, priveo kraju bez i jedne vidljivije greške. Označuje kraj prvog poluvremena. Nema golova u prvom delu susreta. Spartak dve prilike. Ona Torbicina u prvom minutu, kada je golman Popović nespretno pokušao da izbaci loptu, potom Ndaje u 26. minutu, a ovo je šansa Mrkele u 44. minutu prvog poluvremena. Evo te prilike kada je golman Janošević odlično izašao, zagradio ugao i onemogućio Senegalca Ndaju da u 26. minutu dovede napredak u vojstvo. Dakle, sve kada se sabere i oduzme, ovakav možda rezultat i najpravedniji, nerešen, mada bismo svi bili srećniji da umesto nula stoje barem po jedan gol na obema strana. Poštovani gledalci, čujemo se za desetak minuta na početku drugog poluvremena osmog kola susreta Spartak napredak. Thank you.
Spreman. Poštovani gledalci, posredstvom kamera Radio Televizije Vojvodine usmjerit ćemo pogled ka terenu gradskog stadiona u Subotici, gde će za nekoliko trenutaka početi drugo poluvreme fudbalskog meča između domaćeg Spartaka i Kruševačkog Napretka. Reč je o susretu osmog kola superligaškog takmičenja fudbalskog prvenstva Srbije. Prvi pogled ka terenu u drugom delu susreta svedoči uz veliki procenat verovatnoće da promjena nema. Nema jer ni pomoćne sudije nisu dale, odnosno četvrti sudija nije dao znak da će do nekih izmjena doći, a to može da upući i na zaključak da su šefovi stručnih štabova sa Štrbac, koga vidimo u prvom planu, šef stručnog štaba Napretka, i kolega mu Petar Kurčević, trener Spartaka, zadovoljni učinkom svojih fudbalera u prvom poluvremenu i rezultatom kojim je utakmica i počela, golova nema. Svakako da takvim rezultatom mogu biti zadovoljniji fudbaleri gostujućeg tima, s obzirom na to da učinak u prvih 7 kola svedoči da im rezultat bez golova na stadionu u Subotici sigurno odgovara. To se ne može reći i za fudbalere domaćeg tima, ali razvoj situacije u prvom poluvremenu upućuje na to da Petar Kurčević od svojih fudbalera na osnovu učinka u prvom poluvremenu očekuje i bolji rasplet u samom finišu napada njegovih izabranika. U ostalom, fudbaleri Spartaka su
učinkom u minulim kolima sa 7 postignutih golova u 7 susreta. Dokazala je kako se sa malim brojem postignutih golova može postići učinak od 13 bodova. Više su postigli samo Crvena zvezda, Partizan i Vojvodina, tri ekipe koje zauzimaju tri vodeće pozicije na tabeli Superlige. Na četvrtom mestu je Spartak. 10 bodova manje od Spartaka ima njegov današnji protivnik, Kruševački Napredak, na 14. poziciji sa svega 3 nerešena susreta za 3 osvojena boda bez i jedne jedine pobjede. Početni udarac u drugom poluvremenu, Napredak Kruševac sa brojem 9. Ibrahim Ndaje iz Senegala, fudbaler koji je u prvom poluvremenu, podsjetit ću one koji su gledali, a za vas poštovani gledalci koji niste sa nama od početka, da je ovaj fudbaler imao i najizgledniju priliku u prvom delu. U 26. minutu sam je bio ispred golmana Janoševića koji je odlično zagradio ugao i padom u noge tamo naputom Senegalcu sprečio Kruševljane da dođu u vođstvo. Milošević je izveo aut za svoj tim. Antonić prema Miliću, uz Milića Gobeljić. Kovačević, pa Luković, Gobeljić i konačno kapitan Janičić. Levo je sa brojem 27 Urošević. Stefan Luković, nekadašnji fudbaler Crvene zvezde, debitovao je za ekipu Kruševljana u martu mesecu ove godine i to baš protiv Spartaka. Videli smo ga sa brojem 18 u prvom planu. Urošević. Sva ubacivanja sa uzdužne linije u prvom poluvremenu, sa leve strane. Ubacivao je Urošević kada reč o ekipi Spartaka. Izvinite, Napretka naravno. Ta praksa nastavljena je i u drugom poluvremenu. Zaustavlja napad domaćina, Urošević je zaustavio taj napad, ide Gobeljić, ovo je Bajić, uz njega Plavšić i Antonić. Što se ofsajda tiče, četvrti put fudbaleri Spartaka ulovljeni su u nedozvoljenoj poziciji, fudbaleri Napretka pak samo jedan put. Interesantan je podatak u procentima posjeda lopte. Interesantan u toliko što je negde do 30. minuta Spartak imao gotovo 2/3 vremena loptu u svom posjedu. Sada je taj procenat sveden na 53% u korist Spartaka, 47% za fudbalere Napretka. Desno u ekipi Spartaka Dukić. Dukić i Mrkela, to je osovina po desnoj strani u pravcu napada Spartakovog tima. Ovo je Radović, dirigent Spartakove odbrane. Radović, uz njega odmah u paru štopera Goran Antonić. Lopta prema Plavšiću. Vuković, pa Lazić. Sa brojem 77 je Gobeljić. Ponovo Gobeljić. Skoku Maksimović, ovo je Antonić, Milošević. Kaže Jeremić da je lopta prešla out liniju. Ne, slobodan udarac je dosuđen. Sa linije je Milošević izbacio loptu, ali je pritom fauliran. Ostaje lopta dakle u posjedu domaćeg tima, ovo je Dukić. Torbica, Plavšić, Luković je poslao loptu napred do Bajića, koji trenutno kontroliše loptu. Bajić, neodmeren centar šut Božovića, lopta za golmana Spartaka Budimira Janoševića. Dakle, u drugom poluvremenu sastav kojim je i započeo utakmicu Petar Kurčević. Na golu Janošević sa brojem 1, broj 11 Dukić po desnoj strani, govorim po formaciji, po levoj strani ide Milošević. Šta sada, na čemu insistira
neće dozvoliti Jeremić nikakve prigovore. Dakle, u ekipi Spartaka desno Dukić, levo je Milošević, par štopera Antonić Radović, ispred njih Maksimović Kovačević, u veznoj liniji Plavšić, Torbica, Mrkela i u samom špicu napada Milić. Da vidimo dok je prekid i kakva je postava napretka, takođe bez izmena u drugom poluvremenu. Na golu je Popović, desno Lazić, levo Urošević, par centar halfova Janičić, Paunović, ispred njih Gobelić, Luković, Božović, Bajić u napadu Ndaje. Medicinska pomoć ukazana je Slobodanu Uroševiću, koji će sačekati nastavak meča i tek tada zatražiti od glavnog sudije Jeremića dozvolu da nastavi meč. Sa loptom Maksimović. Dukić. Radović. Antonić. Milošević traži loptu uz levu out liniju. Torbica. Propustio je loptu Mrkela. Međutim, ona nije stigla do Kovačevića kome je bila namenjena. Janošević. Skok Božovića. Dukić. Pogrešio je Luković, ali Plavšić nije stigao do lopte. Opet lopta ka Plavšiću, ispred njega Gobeljić. Dosta grešaka na obema stranama, tu na centru igrališta, ali bez značajnijih posledica. Milošević. Opet Gobeljić uspešni u duelu sa Miloševićem. Aut za Spartak. Milošević, Torbica, Plavšić, ponovo Torbica. Vladimir Torbica, 34-godišnji kapiten subotičkog tima, uočio je slobodan pravac prema protivničkom golu. Videli ste kako je završio taj njegov pokušaj. Lazić prema Ndaju. Milošević. Ndaje je uspeo da zadrži loptu u svom posedu, a poslao je napred Gobeljić. Dobar pokušaj iz daljine. Janošević je ipak bio na mestu. Odlično je zagradio tu mogućnost, a šutirao je Trujić. Dobrih 27-8 metara. Dobar pokušaj Trujića u okvir gola i prvi pokušaj u drugom poluvremenu za fudbalere Napretka. Prvi pokušaj uopšte u okvir gola, naravno. Korner za gostujući tim. Interesantan je podatak, kuriozitet vredan, da fudbaleri Spartaka nisu izveli niti jedan udarac iz ugla. Ovo je drugi korner za fudbalere Napretka. Maksimović ispred Ndaja. Lopta ka Janičiću, ispred njega Kovačević. Pritisak fudbalera kruševačkog tima i slika koja se ponavlja iz finiša prvog poluvremena, kada su Kruševljani preuzimali inicijativu i prebacivali težište bliže golu golmana Janoševića. Svi igrači, obeju ekipa, osim golmana Napretka Popovića, na polovini su Spartakovog tima. Aut je izveo Luković. Golman Janošević. Veliko breme odgovornosti preuzeo je Spartakov golman Budimir Janošević, prihvatajući ulogu prvog čuvara mreže subotičkog tima. S obzirom na to da je nasledio na golu Spartaka dvojicu vrsnih čuvara mreže, Branimira Aleksića, koji je karijeru nastavio u Grčkoj, i Milana Jovanića, koji je trenutno u sastavu ekipe Novosadske Vojvodine. Antonić, Torbica. Kad god fudbaleri Spartaka ne znaju šta će s loptom u ovom trenutku, tu je Radović.
pogleda levo, desno i odabere najsigurnije rešenje. Janošević, Antonić, naravno Torbica, desno je Dukić, Maksimović, ide lopta ka Dukiću, a ispred njega Urošević. Na aut linije Dukić. Mrkela, ponovo Dukić, odlična pozicija za centaršut, zastava Dukić. Imao je ovamo Kovačevića i Milića u protivničkom 16-tercu, Dukić im daje. I dalje Dukić kontroliše loptu, ali pretera ga i Duško Dukić, lopta za napredak. Aut za Kruševljane, Paunović na aut liniji. Još jedan put Dukić. Božović i Kovačević. Aut za napredak. Sličnu situaciju gledali smo u par navrata i u prvom delu. Kada lopta iz auta ide duboko u 16-terac Spartakovog tima. Za sada, na sreću Subotičana, bez značajnijeg efekta. Srđan Plavžić u prvom planu. Perspektivni vezista Spartaka Milošević. Izašao je sa loptom izvan terena, pokazuje pomoćni sudija Milovan Ristić. Jeremić uvažio. Antonić. Torbica i vidim ko je bio pored Torbice u ovom trenutku, mislim da je to bio Urošević ili pak, ne. Torbica ne baš sportski u ovom trenutku, Gobeljić je fauliran, slobodan udarac za fudbalera Napretka, prošao je kapiten bez javne opomene. Za sada dva puta sudija Jeremić je vadio žute kartone, oba puta pokazao ih je fudbalerima Napretka, najpre Ibrahimu Ndaju, a potom i Nikoli Trujiću. To su dvojica opomenutih igrača, evo i treće, kapiten Janičić. Nemanja Janičić, dakle. Treći javno opomenuti igrač u današnjem meču, broj 23. Torbica. Mrkela nije uspeo da umiri loptu. Trujić. Trujić, šutira je Bajić. Lopta za golmana Spartaka Janoševića. Radović. Antonić. Torbica pokušava, evo ga, upravo je Torbica i primio loptu, pokušao je na sve načine da pobegne od svojih čuvara. Ne daje.
Plavšić, Torbica. Milošević. Maksimović, Plavšić, opet lopta ka Torbici, ali je daje klizeći startom, presekao loptu na putanju. Radović i Antonić, par centar halfova bez greške za sada. Plavšić od Lukovića, lopta u aut i ostaje u posedu Spartakovih fudbalera. Milošević, Torbica, ponovo Milošević. Plavšić lepo funkcioniše, ta osovina Plavšić-Torbica. U veznom redu Spartakovog tima ide Dukić. Slobodan udarac, lepa pozicija za dobre šutere, za Torbicu recimo. Ovoga puta Napetkov igrač prošao je bez javne opomene. Mada je Dukić bio u naletu, ispred sebe nije imao, opa, o izmeni je reč, ali već unapred smišljeno izjavi, dakle nije reč o Dukiću. U igru će fudbaler sa brojem 21, Daniel Farkaš. Iz igre izlazi Andrej Mrkela. U prethodne sezoni standardni fudbaler uz desnu aut liniju Daniel Farkaš. Tamo gde Mrkela nije odgovorio poverenim mu zadacima i zahtevima trenera Kurčevića. Dakle, Farkaš će na poziciju na kojoj je i Mrkela igrao u dosadašnjem toku susreta ovih sat vremena i jedan minut pride. Dolaskom Dukića u ekipu Farkaš je izgubio tu startnu poziciju u ekipi, ali trener Kurčubić svakako ne odriče se usluga nekada standardnog igrača, a još uvijek onoga na koje je najozbiljnije računa kada je reč o učinku Spartakove ekipe. Na mestu prekršaja Novica Maksimović i kapiten Vladimir Torbica. Odlična pozicija za šut direktno na gol Torbica. Evo i trenutnih rezultata osmog kola Superligaškog takmičenja. Jagodina Borac 2-0, OFK Beograd Donji Srem 4-0, Rad u Kragujevcu protiv Radničkog vodi 1-0, Radnički Niš Čukarički 2-0. Ovde, kao što znate i kao što vidite, Spartak napredak 0-0. Večeras igraju od 18 časova Crvena zvezda Voždovac i od 19 časova u Novom Sadu derbi osmog kola Vojvodina Novi Pazar. Velika je to udaljenost, Urošević je uzeo zalet, naravno pokušao je da pronađe nekog od svojih saigrača. U prvom kontaktu sa loptom bio je Daniel Farkaš. Levo je Milošević. Plavšić, izvinite, Plavšić. Približno iste visine dvojice igrača i gotovo isti frizura. Plavšić 166, Milošević 170 cm. Nema prekršaja, kaže Jeremić. I ne dozvoljava Plavšiću bilo kakav dijalog s njim. Luković. Umeđu vremenu još jedan žuti karton u ekipi Napretka. Bojan Božović je javno pomenut. Četvorica igrača, dakle, u Napretku su požuteli umeđu vremenu za ovih 63,5 minuta igre. Spartak i dalje bez i jedne javne opomene. Ne baš sportski Stefan Luković se poneo u ovom trenutku u duelu sa znatno fizički inferiornijim Plavšićem. Očigledna je namjera bila, dakle, zaista u ovom trenutku Stefana Lukovića.
takođe mladog igrača, tek mi je 21 godina, nekadašnjeg fudbalera Crvene zvezde, a već sam rekao da je debitovao u martu mesecu ove godine upravo u susretu istih protivnika. Poželimo mlađanom Plavšiću, 20-godišnjaku iz Novog Sada, da se vrlo skoro vrati na teren gde mu i jeste mesto i da ovaj sudar i ovaj duel neće ostaviti fizičke posledice u nastavku meča. Maksimović. Farkaš. Ispred njega Ndaje. Gobeljić je pokušao da pošalje loptu napred. Nesporazum dvojice fudbalera domaćeg tima, Maksimović i Farkaš. Lopta za golmana napretka Zorana Popovića. Doktor Ibolja Radulović, šef medicinske ekipe Spartakovog tima, kaže da Plavšić može da nastavi igru. Samo da ta informacija stigne i do glavnog sudije Milana Jeremića. Stoka Radovića. Gobeljić iz daljine. Nadaje. Desno je Lazić. Ispred njega Milošević. Stok Radovića. Zaista neprikosnoveni, apsolutni gospodar na ivici 16 terca golmana Janoševića. Govorimo o Ilji Radoviću. Može Plavšić u igru, kaže Jeremić. Obe ekipe su kompletne u ovom trenutku. Evo Srđana Plavšića. Ušao je dvojka, sve ok. Ponovo na mestu jednog od manevrista Spartakovog tima. Farkaš uz Farkaša Urošević. Opet je preterao Farkaš, baš kao i u prethodnom pokušaju. Ndaje nije stigao. Ovo je Antonić. Ispred Miloševića Lazić. Oklevao je, čekao, sačekivao Milošević. Radović. Farkaš. Maksimović. Torbica. Pogrešio je kapiten. Ovo je verovatno lopta trebalo da bude upućena ka Ndaju. Dupli pas Milošević Plavšić. Milošević. Plavšić. Luković je osvojio loptu, a potom uposlio Gobeljića. Antonić je načinio prekršaj, smatra sudija Jeremić. Prekršaj Antonića. Luković je izveo slobodan udarac, ofsajd pozicija, mislim je to prvi put da je neko od fudbalera Spartakovog tima, drugi put da je Kruševljanin uhvaćen u ofsajd poziciji. Torbica. Milošević. Plavšić, ne znam zašto opteretio u ovom trenutku levu poziciju Torbica.
možda upravo računajući na ovakav slalom Plavšića koji je pokušao da iznudi slobodan udarac iz povoljne pozicije. Rekoh ovu observaciju zato što je desna strana bila potpuno slobodna, tamo je išao Dukić uz desnu stranu. Ndaje. Sigurna intervencija Radovića. Sigurno najzapaženiji igrač u Spartakovoj odbrani u dosadašnjem toku meča, Ilija Radović. Vrlo siguran, pouzdan, apsolutni gospodar. U njega se može pouzdati šef stručnog štaba Petar Kurčubić. Još jednu izmjenu sprema Kurčubić, sa brojem 26 u igru će Marko Jondić. Antonić pa torbica. U nameni da prenese loptu na protivničku polovinu, fauliran je torbica, prekršajne činio Bajić. Evo najavljene izmene, umjesto rovitog Srđana Plavšića, na njegovo mesto u manevru Spartakovog tima ući će Marko Jondić. Urošević pa Gobeljić. Ponovo Urošević. Krenuo je bio Ndaje prema 16-tercu Spartaka. Prekršaj, fauliran je Bajić. Velika udaljenost, neki 27-8 metara od gola golmana Janoševića, a loptu je na mesto prekršaja postavio Slobodan Urošević. 20-godišnjak, nekadašnji fudbaler Rada, fudbaler snažnog šuta, koliko precizno vidjet ćemo za koji trenutak. Ukoliko naravno on bude izvodio slobodan udarac, levak je, igra po levoj strani. Uočili smo to i dok je izvodio sva ubacivanja sa out linije u toku dosadašnjeg meča sa leve strane. Videli smo kako je završio taj pokušaj. Antonić prema Jondiću. Ovo je Milić. Dobro je čuvan Milić, zaista najistureniji napadar Spartaka. Nikako da se sastavi s loptom, nikako da njegov fauliran je Jondić. Marko Jondić je 19-godišnjak. Inače je ponikao u subotičkom timu, dete kluba, Subotičanin. Brzo da preletim pogledom, mislim da je u ovom trenutku Marko Jondić jedini Subotičanin koji je trenutno u sastavu Spartaka u današnjem meču. Na mestu prekršaja Vladimir Torbica. Skok Ponovića. Žestok udar Ndaje i Maksimović, mislim. Žestok je sudar i oba lekara su utrčala na teren, mislim da je znatno lošije prošao fudbaler Spartaka. Šta možemo svi zajedno da mu sada poželimo, vidim po reakcijama da povreda uopšte nije naivna, da mu poželimo, nego da se prođe u najboljem redu.
i vozilo hitne pomoći je sada u terenu. Svi smo zanemili i na komentatorskim mestima i među malobrojnim gledalcima na zapadnoj tribini. Svi očekujemo rasplet. Za to vreme evo i nekoliko najuzbudljivijih trenutaka sportskog takmičenja fudbalske superlige. Petnaestak minuta pre kraja. Evo vidite i sami raspoloženje među navijačima. Dakle, 15 minuta pre kraja, zaista u jednom skoku. Mene se učinilo da je Maksimović, ali imam informaciju da ipak Jondić ostao na zemlji. No, da je već ustao, evo ga. A fudbaler Spartaka će završiti u bolnici. Jondić tek što je ušao u igru. Marko Jondić, 19-godišnji fudbaler Spartaka, dete kluba, rekao, tek što je zamenio Srđana Plavšića i tek što je ispunio želju trenerovu da nastavi meč u dresu Spartaka. Nažalost, morat će u bolnicu gde će mu biti ukazana pomoć, a umesto njega Nenad Lukić će na teren sa brojem 5. Nenad Lukić, 22-godišnjak. I on je fudbaler sredine terena, uglavnom igra po levoj strani. Započeo je karijeru u Partizanu, nastavio u Plovdivu, u Lokomotivi bugarskog kluba, potom igrao u Radu, u Donjem Sremu. Iz Donjeg Srema, iz Pećinaca, stigao je u Spartak Nenad Lukić, 22. godine, ima broj 5. Luković je načinio prekršaj i to upravo na fudbaleru koji je upravo ušao u igru, na Lukiću. Prva izmena u ekipi Napretka, fudbaler sa brojem 11 je na aut liniji. Njegovo ime je Nikola Popović, a iz igre izlazi Ndaje. Ibrahim Ndaje. Fudbaler koji je bio u skoku prilikom koga je Marko Jondić izvukao deblji kraj i završio u bolnici. Slobodan udarac za Spartak, Torbica. Skočio je Radović, čak je i sa mesta štopera poslednje linije odbrane. Radović stigao da pomogne svom napadu, Torbica, izašla je lopta, izašla je lopta, a uz napredak. Trenutni rezultati 8. kola Superlige Srbije: Jagodina Borac 2-0, OFK Beograd Donji Srem 4-0, Radnički Kragujevac Rad Beograd 0-1, Radnički Niš Čukarički 2-0 i u Subotici Spartak Napredak 0-0. Kasnije večeras od 6 sati, od 18. jel, Crvena Zvezda Voždovac, od 19. u Novom Sadu derbi Vojvodina Novi Pazar. Luković je izveo aut, a prekršaj načinio u skoku tek što je ušao u igru Nikola Popović.
dvojica futbolera prezimena Popović u ekipi Napretka. Jedan je golman Zoran Popović i Nikola Popović koji je pre koji minut ušao umesto Ibrahima Ndaja iz Senegala u redovima kruševačkog tima. Gobeljić. Dobar na sredini terena, Gobeljić dobar zaista. Bez obzira na ovaj kiks u pokušaju da prenese loptu na potencijalnu polovinu, znatno više dobrih poteza imao je prilikom odbrambenih zadataka. Ovo je Torbica. Odličan pas prema Kovačeviću, nije uspeo međutim Vladimir da umiri loptu. Još jedan put Kovačević. Startovao je na njemu Janičić, kapitan Napretka. Reklamirali su domaćini prekršaje, ali da je sudija prekinuo meč, onda bi to značio i 11 terac. Jeremić je bio međutim vrlo blizu događaja. Lazić, Predrag Lazić, 32-godišnjak nekadašnjeg futbolera Obilića. Skok Kovačević i Luković. Radović je izbacio loptu u polje gostiju. A Jeremić je značio da je u ofsajdu bio, mislim, Božović. Ne. Nikola Trujić je bio u nedozvoljenoj poziciji, ali manje bitan podatak, rezultat toga jeste lopta za Spartak. Luković. Trujić. Stigao je Maksimović. Međutim, opet Trujić, sada Maksimović i sada jedan drugome do Dukića, koji je poslao loptu prema protivničkoj polovini. Janičić je izbacio do golmana Janoševića. Antonić. Desetak minuta je do kraja i sve manje nade da će rezultat biti promenjen do kraja ovog meča. Torbica. Teško je Spartak davao golove i u dosadašnjem toku susreta, ali sa 7 golova zaokružio učinak na 13 bodova, što mu omogućava četvrtu poziciju na superligaškoj tabeli. S druge strane, fudbaleri Napretka samo su 4 puta tresli protivničke mreže u 7 utakmica koliko je odigrano do sada. Na aut linija Luković. Skok Miloševića. Farkaš, Kovačević, Milić. Odličan potez Milića, lepo se oslobodio svog čuvara. Stigao je međutim Janičić, korner za fudbalere domaćeg tima. I evo kuriozitetnog podatka, ovo će biti prvi udarac iz ugla za Spartak. Napredak 2 puta do sada. Za razumeti je ovakav pokušaj Torbice da prinudi protivničkog igrača da nastavi igru, međutim nikako se ne može naći opravdanje za takav postupak. Sudija je tu koji će da reaguje i da opomene. Ali razumljiva je i želja kapitena Subotičana da što pre dođe do nastavka i kako bi omogućio da iz kornera ubaci loptu u protivnički 16 terac u želji da stigne do toliko željenog gola i koji bi označio verovatno i osvajanje sva 3 gola. Farkaš, Torbica. Pogodio je Uroševića. Prepustit će kapiten Dukiću da ubaci loptu iz auta u teren. Kome sad? Lukić. Dukić, odličan centar šut na Milića, uz njega Janičić. Da li korner? Jeste. Što se kornera tiče, i tu je izjednačeno 2-2.
opet će ugao kapiten Torbica. E sada su svi fudbaleri pred golom protivničkog golmana Zorana Popovića, koji je upravo među njima svima prvi stigao do lopte. Zoran Popović. Božović rukom je zaustavio loptu. Prevideo je to sudija Jeremić sada. Gobeljić. Levo je Urošević. Ispred njega Dukić. I još jedan put neprikosnoveni gospoda 16-terca Ilija Radović. Na osnovu ponašanja i poteza gostujućih fudbalera, oni su izuzetno zadovoljni rezultatom koji je trenutno aktuelan. Svaki sekunda, to smo mi uočili na potezima golmana Popovića, iskoristit će, ne bili ukrali koji sekundi i na taj način približili se konačnom cilju i sopstvenoj želji da iz Subotice prema Kruševcu krenu neporaženi. Torbica, e što se tiče igranja rukom, kompenzacije u ovom trenutku, sa loptom je Vurošević. Treći korner za fudbalere gostujućeg tima, Slobodan Vurošević, 20-godišnjak, nekadašnji igrač Beogradskog Rada. Treći put u ovom meču putiće loptu iz ugla pred gol domaćeg golmana Budimira Janoševića. Maksimović, opet će Urošević ubaciti loptu u igru, ovoga puta sa aut linije. Trujić. Možda je imao bolje rešenje da je loptu dao Uroševiću, koji je imao slobodan prostor za centar šut, ovako kontra napad domaće ekipe. Slobodan udarac za Spartak, fauliran je Torbica. Torbica će i izvesti, što je činio slobodan udarac. Lopta ka Dukiću. Ispred Dukića još jedan put Slobodan Urošević. Torbica pa Milošević, Dukić. U kornerima 3-3. I treći put u uglu kapiten Torbica. Svi igrači osim golmana Janoševića na polovini napretka. Torbica, skok Kovačevića, nema promjene rezultata i ovih par minuta do kraja susreta, naravno interval za produžetak bit će najmanje 3 minuta, dosta razloga za to i izmene i ona povreda Jondića. Četvrti korner za Spartak, sada s druge strane, ali i četvrti put Torbica u uglu. Opet lopta na Kovačevića, ovoga puta Paunović je izbacio izvan 16 terca. Nema mira, trener gostiju Saša Štrbac u svakom trenutku suflira i sugeriše svojim igračima šta i kako, kakvu liniju i koju poziciju da zauzmu. Na liniji za izmene Srđan Dimitrov. Umjesto Miloša Bajića, dakle Srđan Dimitrov, to je duga izmena u ekipi gostujućeg tima. Godine 22. U Inđiji Srđan Dimitrov pre nego li što je zaigrao u napretku.
sa brojem 30, dakle posle Nikole Popovića sa brojem 11, Srđan Dimitrov, druga izmena u ekipi Napretka. Petar Kurčević nema više pravo na izmene, zamenjuje trojicu igrača sa loptom Milošević. Prema Lukiću. Aut za Napredak. Ističe lagano i taj 90. minut, a za koji trenutak vidjet ćemo u rukama Matije Olajoša Nađa, sudije iz Subotice, na njegovom semaforu za koliko je Jeremić produžio meč. Radović, 6 minuta. Što se ove utakmice tiče, dakle, u Subotici na gradskom stadionu gledat ćemo još 6 minuta susreta Spartak Napredak. Dukić i Farkaš. Uz desnu out liniju. Izvinjava se Nikola Trujić. Četvorica igrača Napretka javno su opomenuta žutim kartonima. Božović, Ndaje, Janičić i Lazić. Spartak bez javno opomenutih fudbalera. Lopta na Milića. Dobro čuvan, ovo je Radović sa brojem 24, koji je sa pozicije štopera stigao u 16-terac, da bili svojim skokovima pomogao napadačima u napadu i u poziciji da ugroze protivnički gol. 5-3 što se udaraca iz ugla tiče za Spartak Dvome. Sa brojem 11 Popovića, ponovo Popovića u posljednu s loptom. Faulirao ga je Farkaš. Slobodan udarac izvodi Urošević. Svi prekidi s leve strane. Nastavak iz tih prekida započinje udarcem Uroševića. Prođe lopta kroz kordon plavih, ali ne stiže niko od crvenih. I završava na uglu peterca golmana Janoševića. Sa brojem 5 je Lukić. Skok Milića, uz njega Luković, više u skoku. Gobeljić. Siguran Antonić. Ponovo Luković u skoku, ovoga puta sa Milićem. I ponovo je lopta u tom skoku ostala u posjedu kruševačkih fudbalera. Dakle, što se skokova tiče, uglavnom su na sredini terena. Kad god bi stizala s jedne ili s druge strane, lopta završavala u posjedu fudbalera Napretka. Znatno bolji u skokovima, dakle, bez obzira o kom je igraču reč. Ovoga puta Luković još jedan put. Lukić je očekivao, sačekivao, dočekivao. Lazić. Antonić. Prekršaj načinio Paunović i poslednja izmena u ekipi gostujućeg tima. Umesto Lazića u igru će fudbaler sa brojem 34 Mamadu. Vođi Mamadu. Pepe Mbodji Mamadu, još jedan Senegalac, 21 mu je godina i u Dakaru od 2011. godine je u klubu. Dobija šansu, evo u intervalu nadoknade vremena, 2 minuta i 15 sekundi do kraja, dakle sa brojem 34 u ekipi Napretka, još jedan Senegalac, posle Ibrahima Ndaje, sada Mbodji Mamadu. Thank you.
šteta zaista što nije bilo golova do sada. Bilo je tu 3-4 pozicije, po dve recimo na obe strane. Kamo sreće da je barem jedna lopta završila u mreži, tada bi susret mogao da dobije ocenu barem u skladu sa prosekom superligaškog futbala u Srbiji. Ovako, kakav god da jeste utisak sa tribina u igri, rezultat 0-0 ne ide u korist pozitivnih ocena fudbalskih hroničara. Opet Luković. Gobeljić. Farkaš prema Miliću, međutim uz Milića je u ovom trenutku bio Paunović. Levo je Urošević, ispred njega Farkaš. U toku je poslednji minut utakmice. Definitivno, dakle, nema više produžetaka. Mamadu. Antonić. Mamadu. Radović je požrtvovanim intervencijom poslao u tom suprotnu stranu. Ovo je Dukić. Urošević. Desno je Popović. Svi igrači idu pred gol Janoševića, jer ovo su poslednji sekundi meča. Luković će uzeti onaj zalet koji smo već uočili i u minulim minutima ovoga meča. Duboko će u 16-terac Spartaka. Luković. Fauliran je Radović i nema više vremena. Definitivno fauliran je Kovačević, izvinite se jedno. Verujem da će u trenutku izvođenja slobodnog udarca i sudija Jeremić označiti kraj ovog susreta. Baš tako kako sam im pretpostavio. Dakle, posle 90 ili 96 minuta, kako god hoćete, igre Spartaka i Napretka na gradskom stadionu u Subotici, po jednom obema ekipama, bez učinka što se golova tiče. Spartak, dakle, posle 8. kola, zaokružio učinak na 14 bodova sa drugim nerešenim rezultatom uz 4 pobjede i 2 poraza i gol razliku koja je važna i do sada 7-6. Ovo je četvrti nerešen rezultat fudbalera Napretka. Bez pobjede su Kruševljani, a sa 4 nerešena rezultata rekorderi su u ovih 8 kola, dakle 50% nerešenih susreta. Ostaju na učinku od 4 postignuta gola, 10 primljenih, uvećan bodovni saldo za 1 bod, ukupno 4 boda do sada. Uz ove karakteristične podatke koji govore da je prilika ipak bilo i statističke podatke kolega iz grafike, završavamo prenos iz Subotice, poštovani gledalci. Hvala vam na pažnji i prijatno uz programe Radio Televizije Vojvodine.